Poštovani gledaoci, ovo su prvo septembarske vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prvi međunarodni sajam vina, vinska vizija Otvorenog Balkana pod pokroviteljstvom vlade Srbije, Severne Makedonije i Albanije u okviru inicijative Otvoreni Balkan, otvoreni danas u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Albanije, Severne Makedonije i Crne Gore Edija Rame, Dimitra Kovačevskog i Dritana Abazovića. Na sajmu učestvuje skoro 400 izlagača i proizvođača vina iz više od 20 zemalja. Prisutni su predstavnici iz oko 40 zemalja. Najviše njih će biti iz zemalja regiona, pre svega Srbije, Severne Makedonije, Albanije, ali i iz celog sveta, Južne i Severne Amerike i Centralne Evrope. Danas je počela primjena usmenog dogovora Beograda i Prištine o ličnim dokumentima prema kojem Beograd ukida dokumenta za vlasnike ličnih karata koje su izdale privremene prištinske institucije, dok ih Priština neće uvoditi za građane sa srpskim ličnim kartama. Dogovorom je prelazak uprošćen. Tako se navodi i u obaveštenjima postavljenim na svim administrativnim punktovima. Cena struje za domaćinstva i male kupce od danas je viša za 6,5%. Računica Agencije za energetiku pokazuje da je prosečna cena kilovat sata sada 8,144 dinara. Savet Agencije za energetiku dao je krajem jula saglasnost na odluku o ceni električne energije za garantovano snabdevanje. Kako se navodi, prosečna cena električne energije za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama, odnosno domaćinstva i mali kupci, utvrđena je na osnovu maksimalno odobrenog prihoda i predviđenih količina električne energije za prodaju ovim kupcima. 1. septembar je sinonim za polazak u školu, a 65.000 dece danas je prvi put selo u školske klupe, među njima i 644 mališana iz opštine Stara Pazova. U školskoj 2022-2023. bit će 700.000 đaka širom zemlje. I ova školska godina počela je intoniranjem državne himne. Đaci će nastavu pohađati neposredno, a tim za škole će i u buduće razmatrati epidemiološku situaciju na nedeljnom nivou. 1. septembar nije samo važan datum za prvake i školarce uopšte, već i za predškolce, ali i mlađu decu koja su danas prepodne krenula u vrtić, kako u predškolsku ustanovu Poletarac, tako i u objekte vrtića Radost u Podunavlju. Školsko zvono je označilo početak nove školske godine i u obrazovnim ustanovama u našoj opštini. Za prvake, njih 644, ovo je poseban dan i zato su se stariji učenici sa nastavnicima i učiteljima potrudili da im prirede dobrodošlicu. Zbog velikog broja učenika prvog razreda u Novim Banovcima je svečanost održana u Domu kulture, a najmlađi su s velikom pažnjom sve pratili i otkrili da su spremni za početak škole. A spremno je i 33 prvaka upisano u Staropazovačku osnovnu školu Heroj Janko Čmelik. Novopazovačka škola Rasko Nemanji Cveti Sava u 6 odelenja ima ukupno 156 đaka prvaka. A dobrodošlicu prvacima, ali onim velikim, poželjeli su i u gimnaziji Branko Radičević na tradicionalnom svečanom prijemu u pozorišnoj sali, kada se roditeljima i đacima obratio upravo direktor škole Miroslav Marković, istakavši koliko mu je drago što su se sva ta deca odlučila baš za gimnaziju i da je ponosan što škola svake godine iznedri sve više talenata u različitim sferama interesovanja. Kao u svakoj generaciji, učenici su podeljeni u 4 razreda, a ova generacija ima 110 gimnazijalaca. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić 1. septembra dočekala je 180 đaka prvaka. Po peti put će u Staroj Pazovi u petak i subotu 2. i 3. septembra sve mirisati na Srem i sremačke specijalitete na gastronomsko-turističkoj manifestaciji Gastro Srem, koja promoviše druženje i uživanje kroz gastronomiju, tradiciju i humanost.
okupiće oko 70 najboljih izlagača iz regiona koji se svojim raznovrsnim proizvodima izdvajaju po kvalitetu, najpoznatije moderne tamburaške sastave iz Vojvodine, a u okviru same manifestacije održat će se gastro show koji će podrazumevati takmičenje najboljih kuvara iz Srema koji će pripremati sremačke i vojvođanske specijalitete za posetioce. Valjuške nasuvo, oko sela testa, testo na kuruzovini, rezance s makom, ćufte u kifli. Takmičenje u brzom razvijanju testa, degustacija najboljih vina i rakija iz tog kraja. Manifestacija se održava u organizaciji opštine Stara Pazova i pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Ove večeri će biti i poetski programi u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. U petak veče stihove Stevana Vidovića Brice iz zbirke Iz švigara, a u subotu će biti predstavljena zbirka Doskočica Dragiše Božića pod nazivom Selo se veseli, ali spremaju se i zanimljive tematske izložbe. Na trgu dr. Zorana Đinđića, kao i prethodnih godina, neće izostati ni bogat kulturno-muzički program, u okviru kojeg će nastupiti kulturno-umetnička društva sa teritorija opštine Stara Pazova i tamburaši. Programi počinju od 18 časova, a organizatori kažu da raznovrsnu i bogatu ponudu svega ne treba propustiti, jer u Sremu se dobro jede i uživa baš. Ženska juniorska reprezentacija Srbije plasirala se u polufinale 28. evropskog prvenstva u odbojci u Skoplju kolo pre kraja takmičenja po grupama. Srbija je u četvrtom kolu B grupe savladala Hrvatsku sa 3-0. Juniorke Srbije su prikazale još jednu odličnu partiju u Skoplju i obezbedile plasman u polufinale, a za prvo mesto u grupi će se boriti sa Holandijom. Odličan učinak u ekipi Vladimira Vasovića u dosadašnjem delu prvenstva pokazale su i reprezentativke Iva Šućurović i Una Vajagić, inače članice odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. Za reprezentaciju Srbije u Skoplju igra i Jovan Zelenović, odbojkašica Staropazovačkog jedinstva. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i hladnije vreme, na severozapadu Srbije biće suvo, a u ostalim krajevima sa kišom, na jugu istoku sa pljuskovima i grmljavinom. Posle podne i uveče prestanak padavina i delimično razvedravanje. Jutarnja temperatura do 18, a maksimalna dnevna do 24 stepena. Bile su to vesti, želimo vam prijatno veče.